Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju u zasadima krušaka. U Vojvodini, u zavisnosti od sortimenta, kruške se nalaze od faze kada je veličina ploda 20 mm do faze drugog opadanja plodova. Na fotografijama možete videti fazu razvoja kruške, sorte Santa Maria i sorte Viljamov. Sada ćemo govoriti o običnoj kruškinoj buvi. Obična kruškina buva je najveća štetočina krušaka u našim proizvodnim uslovima. Ima 5 generacija godišnje i glavni je problem u intenzivnim zasadima krušaka. Štete pričinjavaju larve koje sisaju sokove biljaka i luče velike količine medne rose, odnosno slatkaste iz lučevine. Prisutna medna rosa na lastarima, listovima i plodovima smanjuje asimilacionu površinu i omogućava naseljavanje gljive čađavice, što utiče na smanjenje prinosa i tržišne vrednosti plodova. Sada ćemo govoriti o stanju u zasadima krušaka. Vizuelnim pregledom krušika registrovano je prisustvo obične kruškine buve. Prisutne su odrasle jedinke, prve letnje, odnosno druge generacije, položena jaja i tek ispiljene larve. Svi razvojni stadijumi nalaze se na mladarima sa vršnim porastom gde je tkivo najmekše i najsočnije. Trenutno stanje ukazuje na sam početak piljenja larvi druge generacije. Preporuka. Primjena insekticida u cilju suzbijanja te štetočine pozicionira se u periodu intenzivnog piljenja larvi. Međutim, trenutni indeksi prisustva larvi su veoma niski, tako da bi mere zaštite trebalo odložiti. Tim sistema prognoze nastavlja praćenje te štetočine i signaliziraće koji je pravi moment za primjenu insekticida. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Do tada, prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. U cilju unapređenja poljoprivredne proizvodnje raspisan je konkurs za sufinansiranje nabavke nove opreme za izgradnju novih objekata namenjenih skladištenju zrnastih poljoprivrednih kultura, silosa, od pocinkovanog čeličnog lima. Sufinansira se maksimalno 2 ćelije silosa sa sledećom obaveznom opremom. Mašinsko-tehnološkom opremom za usipni koš, mašinsko-tehnološkom opremom silosa, mašinsko-tehnološkom opremom za punjenje i pražnjenje silosa. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 2,5 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.